Sad ćemo pokušati napraviti našu žarišnu točku pomoću ovog školskog tableta. Zato idemo u postavke, pogledamo mrežu i internet, mobilnu mrežu provjerimo da li je uključena, uključit ćemo mobilne podatke, vratimo se nazad, uključimo žarišnu točku i opet Wi-Fi žarišna točka. Ovdje vidimo naziv žarišne točke kojeg možemo promijeniti, mi ćemo ostaviti kakav je. To je model školskog tableta. Idemo na sigurnost. Sigurnost, ako želite da bude bez zaporke, onda ćete staviti nema. Ali mi želimo ipak da nam se drugi ne priključuju na našu mobilnu vezu. Idemo u rubriku zaporka žarišne točke. I ovdje je možda postojala nekakva koju smo mi imali ranije ili ju nismo kreirali. Sad ćemo staviti jednu samo za nas. Kliknemo u redu i to je zaporka naše žarišne točke. Možemo otvoriti napredne funkcije. Automatski isključi žarišnu točku. Ako nije povezan jedan uređaj, to neka bude uključeno. Maksimalni broj veza, da vidimo koliko možemo maksimalno osoba priključiti. Ovdje ih može biti 10. Mi ćemo ih ograničiti na 3. I moramo ovdje gore uključiti na ovoj sivoj traci žarišnu točku. Dakle, ona je sad uključena. Moramo znati da je istovremeno Wi-Fi isključen dok nam je mobilna mreža uključena. Dakle, sav promet će biti preko naše SIM kartice, tako da ako imate više korisnika, mogu vam poprilično brzo isprazniti vaše gigabajte. Vratimo se nazad. Na svom smartfonu potražimo postavke. Idemo na Wi-Fi. Pogledamo dostupne mreže. Pronašli smo uređaj 8788-7. To je naziv našeg tableta. Kliknemo na njega. Potrebno je unijeti zaporku. Kliknemo poveži. Sad smo povezani, da vidimo da nam radi internet. Stranice se učitavaju. Internetska veza nam radi. Sad ćemo isključiti žarišnu točku. Ponovno idemo na postavke. Mreža i internet. Prvo isključimo mobilnu mrežu. Vratimo se nazad. Idemo na žarišnu točku. I isključimo. Vratimo se nazad. Pogledamo da nam je Wi-Fi uključen. Uključen je i možemo na internet preko Wi-Fi. Prestali smo dijeliti žarišnu točku.